Mi ćemo sad malo o ljepšim temama. Idemo uživo do koleginice Nine Marković, ona je u Plavu. I tamo nas neke lijepe manifestacije očekuju. Danas je priprema, je li tako? Nina, dobro jutro. Kolika je temperatura u Plavu? Dobro jutro Bojana svim našim gledalcima, dobro jutro vama u studiju. Ovdje je prilično prijatno budući da je temperatura tek 16 stepeni. Mi se nalazimo ovdje na glavnom gradskom trgu, večeras će se ovdje organizovati koncert Sergeja Ćetkovića i bit će zvanično otvorena manifestacija Dani Borovnice. Naša ekipa će naravno i to propratiti, a za početak pričamo o tome kako se živi u Plavu, te da li će mnogi projekti privući turiste, ali i investitore. Naš sagovornik je predsjednik opštine Plav, Nihat Canović. Dobro jutro. Dobro jutro, Nina, vama i svim vašim gledalcima. Kada govorimo kako se živi u Plavu, dozvolit ćete mi da budem malo pristrasan kao prvi čovjek opštine i da kažem odlično se živi. Sve ono što je do prirode, do ambijenta, imamo zaista fenomenalne uslove, a na sve ono što utiče čovjek postoji dosta prostora za poboljšanje. I na tome adekvatno i intenzivno radimo u proteklom periodu. Kao što vidite, večeras ćemo imati centralno večer Dani Borovnica, manifestacija koja traje više od 22 godine i ima za cilj da ponudi bogat kulturni, sportski i zabavni program kako bi ljudi koji ljeti borave u Plav, osim naših plavljana i plavljanki, imali šta da vide i da čuju. Da ih što više zadržimo, da ih ugostimo na najljepši način i da iz Plava ponesu lijepe uspomene kako bi se ponovo kod nas vratili. Čućemo i kasnije koliko je trenutno turista i ko trenutno odmara u Plavu, ali kažete nam kada je riječ o tim glavnim projektima. Na Plavskom jezeru očekuje nas izgradnja velikog rezorta koji će biti mamac kako za turiste, tako i za investitore. To se očekuje, je li tako? A tako je, u proteklom mandatu trudili smo se da infrastrukturnim projektima poboljšamo uslove života u Plavu, a ujedno da privučemo investitore koji bi našli za shodno da svoju investiciju lociraju u Plavu. Investiciju o kojoj ste vi govorili je najveća investicija definitivno koja nas očekuje i investira je investitor koji je porijeklom iz Plava, tako da i ta emotivna strana je presudila da baš na obali Plavskog jezera planira i radi na tome da nikne jedan hotel sa 4 zvezdice vrijednosti preko 10 miliona eura i vjerujemo kada on bude završen bit će jedan od generatora razvoja Plava. Bit će jedan od generatora razvoja turizma u Plavu jer to prepoznajemo kao stratešku granu uz poljoprivredu i mala i srednja preduzeća da može da bude generator novih radnih mjesta koji u konačnom trebaju dostavuje omladinu Plavu. Znate li dobro da je iseljavanje dominantnih problema ove sredine, a uzrok toga je u najvećem broju slučajeva najmanje perspektive u dijelu zaposlenja. Eto, možemo malo i prošetati. Pomenuli ste dakle da je veliki problem, i znamo, sjevera i Plava, iseljavanje mladih. Da li ovakva investicija koju smo govorili, ali i ostale koje očekujete, može riješiti na neki način taj problem? I šta još opština preduzima kako bi mladi ostajali ovdje? Apsolutno, ovakvim projektima vjerujem da stvaramo perspektivu ljudima da ostanu u ovim krajevima, jer hotel sam po sebi neće doneti samo nova radna mjesta, već će stvoriti jedan reprolanac gdje će naši dobri i vrijedni poljoprivrednici plasirati svoje proizvode svim onim ljudima koji borave u tom hotelu. Dalje, kao lokalna samouprava trudimo se da unaprijedimo kvalitet i sadržaj života u Plavu. Naveo sam, preko infrastrukture danas se nalazimo na gradskom trgu koji je možda prije 4 godine bio nezamisliv građanima Plava. Dalje, pokušavamo svake godine da obogatimo sadržaj u okviru Dana Borovnice i mimo toga imamo zaista jedan sadržaj koji može da privuče pažnju. Izložbe slika, plavska kulturna jesen koja obuhvata likovnu koloniju, književne susrete, organizacije turističke i razne, kajakaške staze, biciklističke staze, planinarske ture, filmske večeri u Centru za kulturu. Opština nudi razne povoljnosti u dijelu poljoprivrede. Po prvi put smo svili program posticaja poljoprivrede, tako da vjerujem da postoji razlog zašto bi neko ostao ovdje, ali opet kažem, nije dovoljno. Dosta se toga propustilo u prethodnom periodu i zbog toga treba svi da damo malo jači doprinos da ovaj kraj ugleda u pravom smislu svetlo dana i da nadoknadimo sve one propuštene šanse koje smo imali. Vjerujem da i vaše televizije i sve druge televizije mogu imati značajnu ulogu u tome, dolazeći ovdje, promovišići ovaj kraj i pričajući one priče koje možda ostatak Crne Gore nije čuo. Kažete nam još za kraj, eto, pomenuli smo mlade, kako žive najstariji? Pa vjerujem da je možda za najstarije najzdravije živjeti u Plavu. Evo, vi ste jutros prenijeli putem malih ekrana koja je temperatura u ljetnim mjesecima, kakav ambijent.
Svi znamo da je kvalitet vazduha u Plavu i Gusinjenom odličnom nivou, tako da za stare ima sadržaja, stari svoj radni vijek provedi u Plavu, ali želimo da popunimo sadržaj za mlade. Što tiče starih, nisam vam spomenuo, i za njih imamo neke infrastrukturne projekte, tako da pravimo dom za stare na ulazu u Plavu, raspisanje tender, očekujemo izbor izvođača i nakon toga i to će biti jedan novi sadržaj koji će biti na usluzi građanima Plava, ali i građanima Crne Gore. Bliži se i dan opštine, 30. jul, kako ga dočekujete i dalji planovi? Dan opštine 29. jul u petak, zaista ga sa radošću očekujemo, imamo rezultati za sebe. Vjerujem na taj dan da ćemo prezentacijom rezultata zavrijediti pohvale od naših stanovnika, ali osim pohvala znamo i gdje smo možda pravili neke greške i u narednom periodu do sljedećeg dana opštine trudit ćemo se da ih spravimo. Hvala vam najljepše. To za kraj još jednom da pozovemo gledaoce da posjete Plav. Zbog čega? Gledaoce da posjete Plav imaju 1000 razloga, ali evo ja ću navesti za ovaj vikend, s obzirom da je dominantna gledanost u Crnoj Gori. Večeras imamo koncert centralni Sergeja Ćetkovića od 21 čas. Sjutra imamo ATV i motocross vožnju, vožnja Zavičajem koja je prolazi kroz pogranične regione Albanije i Kosova u Crnoj Gori, imaće šta da vide, dok u nedjelju već imamo planinarsku turu Putačama Hrida, prolazimo pored Hridskog jezera, Hridskog kršena, zaista prelijep ambijent, tako da pozivam sve iz Podgorice, Nikšića, okolnih gradova da ovaj vikend predjede dođu u Plavu, imaće šta da vide i u čemu da učestvuju. Hvala najljepše što ste bili naš sagovornik i hvala što ste nas ugostili. Hvala vam. Dakle, eto, dragi gledalci, čuli ste od predsjednika opštine Plav kako se živi u Plavu, koji su to glavni projekti koji se planiraju u narednom periodu, kako će dočekati dan opštine 29. jul. Još jednom da napomenemo, centralna manifestacija Dani Borovnice počeće večeras zvanično koncertom Sergeja Ćetkovića. U kasnijem uključenju informisat ćemo vas o tome ko trenutno odmara i ko su turisti koji su u ovom gradu. Bojana?